Real Madrid dobio je ogromno pojačanje pred gostovanje Partizanu u 28. kolu Evrolige, dok crno-beli muče muku sa povređenim igračima. Prema informacijama, Gabriel Deck i Teo Maledon biće na raspolaganju Realu protiv Partizana. Povratak dvojice važnih igrača predstavlja veliko olakšanje za španski tim, iako se očekuje da obojica dobiju ograničenu minutažu. Za razliku od Madriđana, Partizan ima ozbiljne brige. Cameron Payne je označen kao neizvestan za nastup, dok su Vanja Marinković, Mario Nakić, Shake Milton i Carlik Jones i dalje van tima. Payne je u prvih 10 evroligaških utakmica za Partizan, na kojima je svaki put bio starter, prosečno beležio 12,4 poena, 3,9 asistencija, 2,3 skoka i 1,2 ukradene lopte. Iskusni playmaker sa 549 NBA nastupa stigao je u Beograd u decembru i brzo postao jedan od ključnih igrača. Real Madrid trenutno ima skor 16-11 i deli 6. mesto na tabeli Evrolige. Posljednje kolo direktno vodi u play-off. Partizan je na 9-18 i nalazi se 6 pobjeda iza zone koja vodi u play-in, zbog čega je predstojeći duel od ogromnog značaja za obe ekipe.